PKC Gračanica je bio mjesto održavanja 19. kantonalnog takmičenja učenika osnovnih škola upozoravanje na opasnost od mina. Domaćin takmičenja je bio Crveni križ općine Gračanica, a organizatori kantonalni Crveni križ i uprava civilne zaštite TK. Na takmičenju je nastupilo 13 ekipa pobjednika općinskih takmičenja. Oni najbolji koji su došli iz općinske organizacije danas će pokazati svoje znanje, a među njima najbolji će nas predstavljati na federalnom takmičenju koje će se održati do kraja ove godine. Ja svima želim uspjeh i nadam se da ćemo ovim takmičenjem još jedan puta doprinijeti da broj žrtava od mina na području našeg kantona, zahvaljujući širenju svijesti opasnosti od mina, bude manji ili ga ne bude nikada. Kantonalna uprava civilne zaštite kroz ovo takmičenje pomaže djeci, odnosno učenicima, da spoznaju opasnost od mina, jer su djeca u velikoj mjeri žrtve zaostalih mina. Mi smo na našem kantonu poslije rata imali 200 mino incidenata u kojima je smrtno stradalo 113 građana, 118 je ozlijeđeno tim mino incidentima. Većina od ovih smrtno stradali i nastradali su bila djeca. Ovo takmičenje i obuka naših najmlađih pomaže da već dugo godina, ja to s ponosom mogu reći i zahvaliti se svima vama koji učestvuju u toj akciji, ne stradavaju više djece. Osnovnim školama priprema ekipa i ovakva takmičenja su izuzetno značajni. Ali mi moramo tražiti načine i modele kako da zainteresujemo učenike i nastavnike, znači kroz školu, da jedan kontinuiran način upoznajemo učenike sa ovom problematikom. Svakako ovo takmičenje je jedan od načina, jedan od modela kako se postižu ti efekti. Znači, a to je ta permanentna svjesnost kada je u pitanju opasnost od mina. Na 19. kantonalnom takmičenju treće mjesto je zauzela ekipa osnovne škole Sapna, drugo mjesto je pripalo osnovnoj školi Slavinović i Tuzla, dok je pobjednik takmičenja ekipa osnovne škole Miričina, općina Gračanica.